La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salatullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammadur Rasulullah. فينا يثبت الإيمان فينا يحفل الأنام كرر أيها الإنسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هي شفاء الصدور هي نور على نور ذكر ربك الغفور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لقد جاء في الأخبار عن النبي المختار أن الأفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لقد جاء في الأثر عن النبي الأبر أن المنجي من سقر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لقد جاء في الوصول عن النبي الرسول أن الخير ما يقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Također je želio da izrazim dobrodošlicu svim sabornicima islamske zajednice i svim našim dragim džamijama. Naši gosti su vrlo umorni. Mnogi su sa autom došli iz Kanade, iz Sirakuza, iz mnogih dalekih mjesta. Zato nećemo puno dužiti večeras, ali ćemo imati jedan fin program. Zamolio bih Ahmeda Efendiju Cerića da započne današnji program sa Kur'an i Kerimom. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
ولا تجهل بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره Aras Efendi Kornović koji je
predsjednik sabora, ali to je uvijek da imamo pomogne kome treba. Svojom imamo Amir Efendi, Jamal Efendi, koji su tu svoje u Eri, New Jersey, New York. Osman Efendija Brkić, imamo džematu, Bosanski američki islamski centar, Detroit, Michigan. Nijaz Efendija Valjevčić, imamo džematu, Ezan, Des Moines, Iowa. Mukrem Efendija Kamber, imamo džematu Iri, Pennsylvania. Ismail Efendija Fetić, imamo Hamiltonu, Kanada. Enver Efendija Kurmić, komšija, na Bosanskom islamskom centru, St. Louis. Pored njega imamo Džemal Efendiju Crnkića, imamo u Cliftonu, New Jersey. Onda Hafiza Nermina Efendiju Spajića, imamo džematu Bošnjak, Des Moines, Iowa. Dr. Senad Efendija Agić, siguran sam vama dobro znani. Ima u džematu American Islamic Center Chicago, Illinois. Imamo, vidi mi on neko, iza od imama još. Mislim, Salve Fidje Vrtegić, još u Ezar, i moj jezin je bio Elsi. Ima u džematu Houston, Texas. To su imami koji su večeras sa nama. Evo, započet ćemo s jednom Milanijom koja je meni ovako draga iz jednog razloga. Naime, Sulejman Aleyhisselam, poznato je da mu je Allah Dželešanuhu dao od ovozemaljskih muđiza skoro sve. A u ovom tekstu Milanije ima jedan stih koji glasi: daj mi iman Sulejmanov, vjetar i konje vrani. Nama Allah Dželešanuhu dao ovdje svašta i molim Allah Dželešanuhu da nam da iman, pa da to znamo da apsorbujemo u svom životu i da se znamo da nosimo sa ovim bogatstvom i ovim blagodatima koje nam Allah Dželešanuhu pruža na ovom području. I konja i auta. Ja ilahi, ako voliš da te tužan zovem ja, povećaj mi tugu moju da bude ko planina. Ja Vjetar i konje
Zbog tebe, zbog tebe, a
1492. godine Kolumbo otkrio ovu zemlju. Reka je da je potpisao je to. Potpisao je to. To se pročulo, to se odjavilo i zbog toga je uzeto da je Kolumbo otkrio me. Mi imamo neki izvora naših muslimanskih koji kažu da su muslimani prije Kolumba otkrili Ameriku, ali niko nije zapisao, nije ništa ostavio. A ostao je trag od Kolumba gdje on kaže, otkrio sam zemlju, interesantno. Kaže, vrlo je bogata, bogata šumama, planinama, rijekama, jezerima, vrlo plodnu zemlju ima. Ima rudnika zlata, srebra i tako dalje i tako dalje. I naravno, to je bio jedan od razloga, takav jedan opis koji je otišao u Evropu, bio je mamac za ljude koji su željeli da iskoriste ta bogatstva, da dođu ovdje. Ali ko je mogao pretpostaviti? Da li je Kolumbo mogao pretpostaviti da će 400 godina poslije u ovoj zemlji živjeti oko 7 miliona muslimana, u zemlji u kojoj do duše i danas, iako je tako bogata, živi oko 30 miliona onih kojima je potrebna hrana. Zemlja koja svake godine proizvede oko 3 miliona beskućnika. Ali i zemlja, vidite, u kojoj 7 miliona muslimana ostvari godišnji prihod u iznosu od 280 milijardi dolara. Zamislite. Kažu da je to približno prihodu koji ostvari cjelokupna ekonomija, ako se može nazvati ekonomija Saudijske Arabije, ako je to uopće ekonomija. Ali eto da ne kažemo da je to ekonomija, nego je to približno sumi koju godišnje ostvari Saudijska Arabija. 280 milijardi dolara. Znači, to su sigurno najbogatiji muslimani na svijetu, američki muslimani. A hvala Bogu da Bošnjaci koji su ovdje došli do tek prije 20 godina sa kesama u rukama, dobro se sjećam, oni plavi kesa na kojima je pisalo nešto. IOM. A šta znači IOM? International Organization of Migration. Znači, ništa sa kesama u kojima nije bilo ni zlato, ni srebro, nego su bili neki papiri preko kojih se ostvario status izbjeglički i nakon 20 godina, braćo i sestre, rijetko ćete naći danas u bilo kojem našem džematu da se neko može udijeliti zekijat. A došli smo bez ište. Hvala Bogu, to nama govori kao o čestitim, radinim, dobrim muslimanima, savjestim, građanima. Dakle, mi smo na neki način obogatili ovu zemlju. Obogatili, sigurno obogatili i kvalitativno, kvantitativno, a pogotovo kvalitativno. Međutim, ima jedan podatak, sad ovdje moram spomenuti, vezano za hadž. Ja sam se uvijek pitao kako to da mi koji živimo u Americi možemo ići na hadž svake godine. Kad odemo na hadž i razgovaramo sa drugim hadžijama iz drugih zemalja, na primjer iz Turske, i svaki put tom turskom hadžiji kojeg sretnemo, to je prvi put obavi hadži, više nikad. I to, kaže, čekuje godinama da dođe na red da obavi hadž. U Turskoj se čeka na red godinama da dobijete priliku da obavite hadž. Mlađi ne mogu dobiti šansu da obave hadž iz Turske.
moraju da stanu u red. Zašto? Zato što iz Turske ima, Turska ima pravo da svake godine pošalje na hađ oko 70.000 hađa. To je 1% od ukupnog muslimanskog stanovništva u jednoj zemlji. Znači ima 70 miliona muslimana, 70.000 može da ode na hađ. U Bosni se računa da ima 2 miliona i može ići svake godine, može dobiti vizu hađsku 2.000. Ove godine ta kvota nije ispunjena i Bosni. Što znači, i to je pokazatelj da je kriza u Bosni. Tek nešto oko 1200-1300 hađija je došlo da obavi hađ. Znači, nije potpuno ispunjena. Međutim, ovdje u Americi, ni jedne godine se ne ispuni ta dozvoljena kvota. Od 7.000, dakle 7 miliona, 7.000. Ne zbog toga što nemamo par, jer rekli smo koliko osvarimo svake godine, nego zato što se muslimani Amerike asimiliraju, odrođavaju, gube, vjerski duhovno zaostaju i oni koji hoće da idu na hađ mogu ići svake godine. Svake godine. Međutim, mi ne možemo biti zadovoljni ni sa našim ljudima u kojem broju odlaze na hađ. To je bio jedan od razloga da se ova knjiga, da se ova knjiga napiše. Braće i sestre, postoji samo jedan razlog zbog kojeg možete željeti da postanete bogati. Samo je jedan razlog pred muslimanom da postane bogati. Da ima novaca, da obavi sve ono što treba da obavi kao